Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Bojan Živković, ovo su vesti televizije Jasenica za 5. septembar. Kako je saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod, u Palanci su i dalje na snazi dnevna i noćna isključenja vode. Osnovni razlog za to je, tvrde nadležni, smanjeni dotok vode sa izvorišta u Trnovču. Trenutno do postrojenja za preradu vodovoda dotiče oko 50 litara u sekundi vode, što je za 20 litara manje od uobičajenog nivoa. Dnevne restrikcije primenjuju se u intervalu od 10 do 14 časova, dok termin početka noćnih isključenja vode zavisi od potrošnje i trenutnih količina u rezervoarima. Radnici Gošine fabrike šinskih vozila nastavili su štrajk. Protekle sedmice pojavila se informacija o njihovom dogovoru sa rukovodstvom fabrike da im bude isplaćeno po 30.000 dinara kako bi se vratili na posao. Međutim, sada tvrde u štrajkačkom odboru da se od njih traži da se vrate na posao i obave izradu bar dva vagona za železnicu Srbije i od tih sredstava da im bude isplaćena dogovorena suma. Oni ne pristaju na to pa su nastavili štrajk. Radovi u ulici Vuka Karadžića u Smederevskoj Palanci su nastavljeni. Ekipe preduzeća za puteve Požarevac obavile su sanaciju kolovoza kompletnom dužinom ulice, a sada se rade trotoari. Počela je sanacija trotoara od početka ove ulice od raskrsnice sa bulevarom Kralja Petra I. Pratimo i informacije dešavanja na teritoriji opštine Topola. U toku je festival Duo Drame u organizaciji tamošnjeg kulturnog centra i opštine Topola. Večeras u 20 časova na programu je projekcija predstave Ja i ti, u kojoj glume poznate glumice Olivera Viktorović i Branka Stojković. Inače, festival Duo Drame u Topoli završava se 8. septembra kada će biti proglašeni pobednici. Informacije iz sporta. Obavljeno je izvlačenje parova i konferencija klubova opštinske jaseničke fudbalske lige u prostorijama Palanačke kuće fudbala. Utvrđeno je da će nova sezona u jaseničkoj ligi početi 17. septembra. Broj 8 klubova neće biti vanrednih kola, a klubovi su upoznati i sa najnovijom izmenom propozicija i nekih pravila od strane Fudbalskog saveza Srbije. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vreme sa maksimalnim temperaturama do 25 stepeni. Slični vremenski uslovi sutra, za stepen 2 bit će toplije uz sveže noći i jutra. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizija Senica za 5. septembar. Hvala vam na pažnji i poverenju.